Visoki savjet tužiloštva izabrao je na sjednici Lejlu Hubić, Nurković i Veljka Bjorca za nove tužioce u osnovnom tužiloštvu u Novom Pazaru, piše Radio 100+. Hubić Nurković je javnotužilački pomoćnik u višem tužiloštvu u Novom Pazaru, a na konkursu raspisanom još 10. juna 2022. godine dobilo je maksimalnu ocjenu 5. Pored nje, na tom konkursu za javnog tužioca prijavilo se još 17 kandidata. Bjorac, sekretar osnovnog javnog tužilaštva u Novom Pazaru, je za tužioca izabran po konkursu raspisanom 18. novembra 2022. godine, na kojem je dobio ocjenu 5. Na taj konkurs prijavilo se ukupno 14 kandidata. Osnovno javno tužilaštvo u Novom Pazaru, računajući i vršioca funkcije glavnog tužioca Azru Spahić, ima 7 tužilaca.